Nešto ni seoskih mesnih zajednica koje se vodom snabdevaju iz sistema koji kontroliše gradski vodovod i korisnici su usluge organizovanog iznošenja smeća pod uslovima utvrđenim opštinskom odlukom o subvencijama i naknadama komunalnih usluga mogu da ostvare 60% subvencija za vodu ili 100% subvencija za komunalne usluge, vodu i smeće. U cilju pomoći meštanima da iskoriste pravo na 60% subvencionisane troškove vodosnabdevanja, organizovani su timovi koji će zahteve primati u mesnim kancelarijama. U zahtev je potrebna izjava o broju članova domaćinstva, posljednji račun za utrošenu vodu, fotokopija lične karte i neki od dokumenta kao dokaz da ispunjavaju jedan od potrebnih uslova. Rešenje o pravu na dečiji dodatak, pravo na tuđu negu i pomoć, posljednji penzioni ček, uverenje da je jedan od članova porodice na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Za domaćinstva koje ne ispunjavaju ni jedan od prethodnih uslova, potrebna je izjava da niko od članova porodice nije obvezan godišnji poreza na dohodak građana. Timovi angažovani u mesnim kancelarijama primaće isključivo dokumentaciju i zahteve za subvencionisanje utrošene vode u iznosu od 60% po rasporedu 18. februara u Donjem Vidovu, Čeporu i Klačevici, 19. Krežbincu, Teki i Popovcu, 20. Davidovcu, Glavici i Plani, 23. Striži za to selo i Striško naselje, Šaludovcu i Izvoru, 24. u Stubici, Gornje Mutnici i Šavcu i 25. februara u Bošnjanu i Donjoj Mutnici od 9 do 14 sati. Što se 100% subvencija i naknade komunalnih usluga tiče, meštani koji ispunjavaju uslove utvrđene za kategorije koje u potpunosti mogu biti oslobođene računa, zahteve uz odgovarajuću dokumentaciju predaju direktno u Centru za socijalni rad.